Zahtjev za suspenziju referenduma u sudu i tužilaštvu Bosne i Hercegovine stigao je u Narodnu skupštinu. Parlamentarna većina traži posebnu sjednicu na kojoj bi suspendovali održavanje referenduma i izbor komisije za njegovo provođenje. Imaju dvije odluke. Jedna je odluka da se odluka o referendumu iz 2015. stavlja van snage i odluka o formiranju komisije za provođenje referenduma. Isto tako ta odluka se stavlja van snage. U SNSD-u i dalje tvrde da će referendum jednom biti održan. Referenduma će biti onda kad bude konsenzus, a zato što postoji ogromno nezadovoljstvo. Kad se riješi to nezadovoljstvo i propravi se rad tih institucija, onda vjerojatno neće biti potrebno da bude referendum. Ne robujemo rokovima i ne treba da robujemo rokovima. Znate, tu ima neka opozicija pa nešto tik tak, još 18, još 17, još 16 dana, pa glumataju više. Dakle, to je previše važno pitanje da bi oni glumatali na tom pitanju na taj način. Umjesto da u sve ponovo pokušavaju uvući opoziciju, SNSD-u bi bilo bolje da provede referendum, čije je održavanje izglasao u Narodnoj skupštini, odgovaraju iz opozicije. Suspenzija referenduma je posljedica Dodikovog straha, ne za Republiku Srpsku, nego za svoju poziciju i ličnu imovinu. Naš stav i poruka građanima da je Kukavica Mile junački odustao od referenduma o sudu i tužalaštu Bosne i Hercegovine. U stvari, sve Miline mjere su za dnevno političke potrebe i on je jedan običan prevarant i kukavica. Uoči izbora on se uvijek poigraju sa tananim osjećajima građana, glume neke velike patriote, onda sav taj svoj veliki patriotizam zgaze nogama i ponize sve građane Republike Srpske odustajanjem zbog sankcija kojima je zapriječeno njima lično. Njima je preče ljetovanje na Kipru, skijanje u Austriji i Italiji, nego izvršenje odluka za koje se obavezali, čak garantovali da će se ovaj referendum na ovu temu održati. Predlagač odluke o održavanju referenduma je bio predsjednik Republike Srpske, a suspenziju odluke zahtijevaju poslanički klubovi. Čavić smatra da se na taj način Dodik ponovo pokušava izvući iz referendumske predstave koju je on lično napravio. Ti ljudi su pokazali kakve su nevjerovatne kukavice i bit će vrlo interesantno pročitati obrazloženje odluke, jer predlagač mora da napiše obrazloženje. Da ima hrabrosti, kažu u SDS-u, Dodik bi konačno održao taj referendum. Evo, mi se potpuno slažemo sa stavom vlasti u Republici Srpskoj oko rada suda i tužilaštva na nivou Bosne i Hercegovine. I sad toga pozivljamo, ajde kukavce, održi taj referendum. Održi to, kukavico. Održi referendum, mi ćemo izaći glasat. Zanimljivo je da iza zahtjeva za suspenziju stoje i poslanici DNS-a, iako je predsjednik ove stranke rekao da ne podržava suspenziju odluka koja je ranije izglasao parlament. Rađe bi da se ta odluka Skupštine o referendumu provede nego da se povlači. Suspenzija referenduma je predložena 20 dana prije isteka roka za njegovo održavanje. Skupštinska većina je na ljeto 2015. godine donijela odluku o raspisivanju referenduma, ali ona više od dvije godine nije objavljivana, što je za opoziciju bila još jedna manipulacija iza koje stoji Dodik.